Nastavljamo program u duhu državnog praznika Bosne i Hercegovine. U bosanskoj školi, koja se svojim radom može pohvaliti u okviru Bosansko-islamskog kulturnog centra u Čikagu, proteklog vikenda polaznici Mekteba su obilježili Dan nezavisnosti svoje domovine Bosne i Hercegovine. Učenici su tom prilikom napravili privjeske, zastave i ostala obilježja sa simbolima Bosne i Hercegovine, a mladi literati su na maternjem bosanskom jeziku napisali lijepe literarne radove na postavljenu temu Bosna u srcu. Neka nam se svojim dragim učenicima pohvali njihov imam, Hafiz Muriz Efendija Mešić. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Prije svega, assalamu alaikum i želio bih da čestitam slušaocima Radija Naša riječ i gledaocima BA televizije sretan dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine svim Bosancima i Hercegovcima, onima koji Bosnu i Hercegovinu osjećaju svojom domovinom, iskrene čestitke povodom ovog praznika u našoj novijoj historiji. Mi Bošnjaci, kao oni koji su građani Bosne i Hercegovine, danas se osjećamo ponosno, naravno i zabrinuti za našu domovinu, ali svakako dijelimo sve njene radosti i pazimo na nju, čuvamo je i evo i u ovoj dalekoj Americi brinemo o njoj. Tim povodom smo i mi u džematu BICC u Chicagu u okviru bosanske škole koja djeluje već evo 4 godine u našem džematu upriličili svečanost, odnosno radionice za naše najmlađe polaznike, za djecu koja pohađaju bosansku školu u našem džematu povodom Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Tom prilikom djeca su učestvovala u izradi bosansko-hercegovačkih zastava, simbola Bosne i Hercegovine u privjescima koji su oni kasnije ponijeli sa sobom svojim kućama. Bio je to prelijep događaj u kojem su učestvovali polaznici, njih 100 koliko ih pohađa našu bosansku školu, a želim kazati da je bosanska škola u našem džematu jedinstvena na teritoriji Sjeverne Amerike i posebne zasluge za to pripadaju prije svega profesoricama bosanskog jezika i književnosti Amini Sendić-Mešić i Anisio Merović, koje evo neumorno vode taj projekat, ali i generalnom konzulatu Bosne i Hercegovine ovdje u Chicagu, koji je pomogao da se od ove godine bosanska škola iz našeg džemata nađe na listi dopunskih školi koje rade prema programu Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine, i ove godine naša djeca očekuju svoje prve diplome ovjerene od strane navedenog ministarstva. To je za nas svakako radost i današnji dan, odnosno ovakve svečanosti, imaju za cilj da promovišu naš identitet, bosansko-hercegovački identitet, i mi smo zahvalni svojoj domovini na identitetu koji nam je dala, kojeg evo ponosno pronosimo i kroz Ameriku, a hvala Americi koja nam je omogućila i obezbijedila ove slobode koje mi danas uživamo. Naravno, bit će i onih, i već ih je bilo, koji su prokomentarisali negativno, posebno na nekim bosansko-hercegovačkim portalima koji nisu naklonjeni nama Bošnjacima, što naša djeca u okviru bosanske škole nose mahrame na svojim glavama. Ja želim da napomenem da je riječ o džamijskim prostorijama koje imaju precizno uređene norme ponašanja, a osim toga mi Bošnjaci nećemo se pravdati zbog činjenice da na našim glavama stoje mahrame. Mi smo oni koji su zbog tih mahrama bili ubijani, protjerivani, mučeni,
Veliki broj naših džematlija su porijeklom iz Podrinja, iz Srebrenice, iz Prijedora, koji su proživjeli torture genocida u Srebrenici, logore Mahnjače i Keraterma, i mi svakako s ponosom ističemo svoj vjerski identitet i evo na ovaj način ga čuvamo. Želio bi se zahvaliti i roditeljima koji prepoznaju značaj bosanske škole u našem džematu. Želio bi se zahvaliti džematskom odboru koji prati naše aktivnosti, koji podržaje naš rad, i svima onima koji učestvuju, odnosno na bilo koji način doprinosi da se ovakve aktivnosti razvijaju ne samo u našem džematu, već na teritoriji cijele Sjeverne Amerike. Radio Naša Riječ i BA te televiziji, zahvaljujem se na praćenju naših aktivnosti. Evo, mi u narednom periodu uz Božju pomoć planiramo još nekoliko hajrli aktivnosti, prije svega namijenjeni našim najmlađim polaznicima. Po prvi puta organizovano, svi čikaški džematli odlaze sa svojom djecom, dakle, na jednu hokejašku utakmicu kako bi se družili. Tu i čekaju specijalna iznenađenja, a osim toga mi pripremamo i omladinske susrete za naše tinejdžere koji će se održati zadnjeg vikenda u maju, i to je nešto što mi čuvamo i na taj način želimo našoj omladini, našoj djeci omogućiti da s ponosom ističu to što oni jesu. I evo poziv kada je riječ o omladini da se uključe u projekat zvani Mala medresa, koji se svake godine održava već četvrtu godinu za redom u medresi Osman Efendija Ređović u Čajangradu, nadomak Visokog, i ove godine omladina sa područja Sjedinjenih Američkih Država boravit će 15 dana besplatno u okviru navedenog programa i posjetit će veliki broj bosansko-hercegovačkih gradova, upoznati se sa kulturom i historijom Bosne i Hercegovine, a ove godine po prvi puta 50 tinejdžera u okviru ove škole prisustvovaće dženazi ubijenim Bošnjacima u Srebrenici 11. jula na dan obilježavanja genocida nad našim narodom. Poziv evo roditeljima koji u svojim kućama imaju tinejdžere da iskoriste ovu priliku i da svojoj djeci ugrade trajno sjećanje na ono što je proživio naš narod i mi sami. Zahvaljujem se još jednom i čujemo se ako Bog da uskoro sa novim aktivnostima iz našeg džemata. Iz džemata BICC za Radio Naša Riječ i za BA televiziju, imam ovog džemata Muriz Mešić. Esselamu alejkum.